Lekari sa najprestižnijih klinika u svetu gosti su konferencije srpske medicinske dijaspore. Doktorka Jelisaveta Sanja Rolović, klinički psiholog i profesor na Kolumbiji univerzitetu u Njujorku, gost emisije. Magazin Srbije na vezi vodi vas i u Njujork, Berlin, Toronto. Dnevnik akademika Vladete Jerotića predstavit će profesorka Irena Arsić. Muzički gosti emisije, ansambl Kolo. Magazin Srbija na vezi u subotu u 11.25 na Drugom.